čestitam ekipi Stazi na fer i korektnoj igri i svojim djevojkama na pobjedi, zasluženoj pobjedi i očekivanoj naravno. Mi kad smo odlučili da se takmičimo s ovom ekipom nismo imali velikih ambicija, htjeli smo da djevojčice igraju, da steknu iskustvo i znanje, međutim evo radom se pokazalo da su došli rezultati, imamo već 3 pobjede i jedan neriješen rezultat. Ova utakmica je pokazala znači koliko su djevojčice napredovale. Vratila nam se i golmanica Ida, znači, koja je donijela punu ekipu, tako da smo imali odličnu odigranu odbranu i dosta odbranjenih njenih šuteva. Na kraju utakmice trener je uveo i mlađe igračice, znači ekipa je bila, da kažem, prosjek godina 11-12. I ponosna sam ja na ove djevojčice, na ovu ekipu i ja se nadam i mislim da će ona da vrati rukomet ženski u Tuzli na stare staze na kojima je rukomet i bio. Ja se nadam da će da vide ljudi da treba da podrže i rukomet i sport u Tuzli.